Dva vezana poraza u posljednja dva kola prve lige Srbije uzdrmali su sve u taboru belih, što zbog slabe igre naših fudbalera, još više zbog sramnog suđenja na štetu Radničkog. Prvi zadatak trenera Lazarevića u prethodnih nekoliko dana bio je da psihički povrati ekipu. Činjenica je da smo u posljednja dva kola zabeležili poraze koji su splet raznih okolnosti, što vi kažete, da se ne vraćamo na neke stvari na koje stvarno ne možemo da utičemo, i meni kao treneru je to najteže kad ne mogu da utičem na dešavanje u toku same utakmice. Ali šta da radimo, to je ono što prati, nažalost, naš fudbal. Idemo u Vranje, Dinamo koji je lider prvenstva, koji je izrazio s pravom, znači, ambiciju da se plasira naredne godine u Superligu. Oni su u svakom slučaju favoriti ovoj utakmici. Mi ćemo pokušati pre svega na ovom psihološkom planu da se oporavimo, da dođemo do nekog nivoa igre koji smo imali, koji pokušamo da vratimo. Nažalost, igrači su malo onako ubijeni psihološki zbog svih stvari koje nam se dešavaju, i sad je to sad problem ovako da ih vratimo malo u normalu i da im kažemo da još ništa nije izgubljeno, da imamo još 11 kola do kraja, 33 bode u opticaju, i sad je na nama da probamo da izvučemo maksimum iz tih 11 kola. Susret zbog parnih žutih kartona propušta Filipović, a pod znakom pitanja i nastup Liščevića zbog povrede. Utakmica Dinamo Radnički igra se u subotu u Vranju od 15:30.